znači jedno govorit, drugo radit, treće se ponašat, četvrto znači varat ljude, predstavljati se kao vjernik, a Allaha Đelešanu ne možeš prevariti. Zaista će munafici, licemjeri, dvoličnjaci, hipokrite biti na samom dnu džehennema. Znači on će biti ispod nogu otvorenih nevjernika koji kažu da ne vjeruju u Boga, da ima više bogova i tako dalje. Ovi govori vjerujemo, mi smo muslimani, vjernici, zaogrnuli se ruhom islama, a rade totalno suprotno islamu. Znači, mi sad radimo tamo razne malverzacije, dijelimo nelegalan stečen novac, dijelimo ukradene pare, uzimamo nelegalno i sve govorimo assalamu alaikum, mašallah, alhamdulillah, Allahu ekbar, inša Allah, a vamo znači, to je to. To je nažalost upropastilo dobrim dijelom to neku moralnu vertikalu naroda Bošnjaka. To je kod Bošnjaka drugih muslimana koji možda ne idu u džamiju, mi kažemo kao VND, vjera, narod, država, da promjena, reforma kvalitetna ovdje, znači gdje je zrelo sve za revoluciju, čak ne za reformu, može doći samo iz džamije. Ali mi prvo moramo uvjeriti narod naš i drugi da oni vjeruju džamiji i džamijskim ljudima, jer se to, nažalost, munafiklukom uprljalo. I sad ljudi ne vjeruju kad im to kažeš. Tako da je tu velika jedna borba, jedan veliki teren je. I svakako da onaj ko nosi taj munafikluk u sebi, da on znači ima dobar temelj za izdaju kasnije, da nas Allah sačuva od toga.